بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزيدنا علما يا رب العالمين سوخ على بريكدا سما الله سبحانه وتعالى صلوات السلام نكا ينا الله وقصانيك إمينيك محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم njegovu časnu porodicu i sve ashabe. A zatim, jedan od najvećih neprijatelja vjernika jeste šejtan. Onaj koji ih odvraća od njihove vjere. Onaj koji ih odvraća od izvorne vjere. Onakva vjera kakva je objavljena Allahom poslaniku Muhammedu alaihi salatu wasalam. Stoga, Allah subhanahu wa ta'ala nakon naredbe da uđemo potpuno u vjeru, onakvu kakva je objavljena Allahom poslaniku alihi salatu wasalam, upozorava nas na šeitana, na šeitanske stope. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara, Ja juhal ladina amanu dhulu fis silmi kafe, wa la tattabiju hutuati šeitan, innahu lakum aduhu mubin. O vjernice, uđite potpuno u vjeru. Uđite u potpuno u vjeru. Onakva vjera kakva je objavljena, uđite u izvorni islam, prihvatite ga se u potpunosti. Nemojte slijediti šejtanove stope. Šejtanove stope, ko bude slijedio, odvešće ga te stope od pravog puta, od potpune vjere, jer vam je doista šejtan otvoreni neprijatelj. I mi vidimo, dakle, da upravo to šejtansko uljepšavanje određenih dijela određenih riječi, određenih ubjeđenja, odvraća ljude, odvodi ljude sa izvorne vjere, onakva vjera kakva je objavljena Allahom poslaniku Muhammedu alaihi salatu wasalam. Stoga, nije ovo jedini kuranski ajet, brojni su kuranski ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da se držimo podalje od šeitana, da ne slijedimo šeitanske stope. Pa zasigurno, nove stvari u vjeri su uljepšane od strane šeitana, približene mnogim muslimanima, zbog čega mnogi muslimani i slijede i uvode u svoju vjeru, dakle, te stvari, ta dijela, te riječi, ta objeđenja koja nemaju osnove u izvornom islamu, kakav je objavljen Muhammedu alihi salatu osam. Pa dakle, ovo predavanje govori o tome, o tim novim stvarima u vjeri, novotarijama, o njihovoj definiciji, šta su rekli islamski učenjaci, šta se sve smatra novotarijom i određene podjele novotarije, zatim samo kao primjer određeni kuranski ajeti, hadisi i govori prvih generacija, prethodnih generacija koji govore o pogubnosti, opasnosti slijedjenja novih stvari u vjeri. Onih koji nisu bili prisutni za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. A zatim nakon toga, dakle, ako bude vremena u ovom predavanju, ako ne, dakle, onda u narednom predavanju da govorimo o pravilima prepoznavanja novotarije. Mnogi, dakle, govore da je to od vjere. Kada budemo poznavali pravila i kroz ta pravila sva djela posmatrali, riječi i ubjeđenja, možemo zaključiti da li je to doista ibadet ili je novotarija. Pa da ne bismo mnogo duljili, vrijeme gubili, da odmah, dakle, pređemo na potrebno. Brojne su definicije islamskih učenjaka o bid'atu, šta je bid'at, šta je novotarija. Tako šejhul Islam ibn Taymije rahimehullahu ta'ala kaže o značenju novotarije: novotarija u vjeri je sve ono što nije propisao Allah ili što nije propisao Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Novotarija, nova stvar u vjeri, jeste sve ono što nije propisao Allah ili nije propisao Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Hafiz ibn Hajar rahimehullahu ta'ala kaže: novotarija je sve ono što se uvede, a nema osnove u šerijatu. Novotarija je sve ono što se uvede, a nema osnove u šerijatu, nema osnove u islamu. Imam Šatibi rahimehullahu ta'ala kaže: novotarija je izmišljeni put, način, izvedba, verzija ibadeta koji se suprotstavlja putu, načinu, izvedbi, verziji ibadeta koji je propisan šerijatom. Dakle, postoji verzija, način izvedbe određenog ibadeta koji je propisan šerijatom, dolazi na novotarski način kako da se obavlja taj način. Dakle, to je novotarija. Jer ćemo vidjeti da pojedini ibadeti imaju osnovu u šerijatu, međutim promijenila se njegova izvedba.
verzija, dakle obavljana tog ibadeta, to se također smatra novotarijom, ne smatra se ibadetom. Hafiz ibn Hajar ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kaže, novotarija je sve ono što se uvede u vjeru, a što nema osnove u šerijatu koja ukazuje na to djelo. Nema potkrepljenja u šerijatu da se to djelo potkrijepi i dokaže. Šejh ibn Usejmin rahimehullahu ta'ala kaže za novotariju, novotarija je sve ono što se od ubjeđenja ili riječi ili djela uvede u vjeru, a suprotno je onome na čemu su bili vjerovjesnik alihi salatu wasalam i njegovi ashabi. Dakle, novotarija je svaka nova riječ, novo ubjeđenje, novo djelo koje se uvede, na njemu nisu bili Allahov poslanik alihi salatu sam, niti njegovi ashabi, nema dokaza jeli, koji ukazuje na opravdanost tog djela, tih riječi, tog ubjeđenja. Postoji više podjela na brzinu, da vam ne bi mnogo uzimao jeli, vremena. Postoji više podjela novotarije, pa kažu el bida el haqiqije i el bida el idafije, dakle stvarna, istinska novotarija. Dakle, jeste ona novotarija koja nema ama baš nikakve osnove. Nema baš nikakve osnove. U potpunosti uvodi se djelo, nema ništa, niti općenitog, niti pojedinačnog, posebnog dokaza koji ukazuje na nju. Nema baš nikakvog dokaza u šerijetu. Dok el bida el idafije, kažu, dakle, pripisana, pridružena, pridodana novotarija, dakle, to djelo ima osnove u šerijetu, ima osnove u islamu, međutim promijenjeno je, promijenjeni način izvedbe tog ibadeta i slično. Kako kaže Imam Šatibi, to je da neki ibadet bude propisan u osnovi, da postoje dokazi o njegovoj propisanosti, međutim izgled tog ibadeta, način njegove izvedbe, kako se obavlja, nisu propisani. Zbog toga se zove elidafije, pridodana, pripisana, pridružena novotarija. Niti se u potpunosti poklapa sa propisanim, niti se poklapa jeli onim što nije propisano. Primjer ovakvih novotarija nama je dobro poznat i prisutan među muslimanima. Zikr nakon svih namaza. Zikr na zajednički način. Dakle, zikr itekako ima osnove u islamu. Jedno od najboljih dijela. Brojni su kuranski ajeti koji nas postiču na zikr, da slavimo, veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala. I brojni su hadisi u kojima se spominju verzije kako je Allahov poslanik alihi salatu wasalam zikrio. Međutim, nigdje se ne spominje na ovakav način. Kada je tako bitan ibadet i tako bio zastupljen kod Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i prvih generacija, da ne bude pojašnjena i ispravna verzija, svakako pojašnjena je. Ko dođe sa tim ibadetom na svoj poseban način, dakle, to više nije ibadet, to postaje novotarija. To više nije ibadet, to postaje novotarija. Promijeni se, dakle, kada se ibadet, njegova verzija promijeni, kao što ćemo vidjeti iz pravila, to prestaje biti ibadet, postaje novotarija. Allah, Allah, hu, hu, i ostalo. Allah, poslanik alihi salzam, nije tako zikrio, slavio, veličao Allaha, dželjavala. Zikrite kako, dakle, ima osnove i, dakle, ogroman ibadet, međutim, na ovakav način više nije ibadet, postaje novotarija. Također, kažu druga podjela, bid'a terkije i bid'a fi'alije. Dakle, postoji novotarija kod ostavljanja dijela. Postoji novotarija u ostavljanju dijela i novotarija u činjenju dijela. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je nešto naredio da se čini, pa to čovjek sam sebi zabranjuje. Dakle, ostavlja to djelo i na takav način čini novotariju. Ashabi i Allahov poslanik alihi salatu sam činili su to djelo, nisu ga ostavljali, ti dolaziš i ti, dakle, sebi zabranjuješ to djelo, dakle, smatra se novotarijom. Ili, dakle, bid'a fi'alije na drugoj strani, dakle, novotarija u činjenju djela, klasična je li novotarija kada se uvode djela. Također, novotarija u ubjeđenju, novotarija u riječima i novotarija u djelima. Dakle, nakon ashaba Allahovog poslanika alihi salatu sam, kada su prošle te zlatne generacije, počela su se javljati jeli, nova ubjeđenja, džehmija, mutezila, kaderija i drugi. Dakle, onih ubjeđenja na kojima nije bio Allahov poslanik alihi salatu wasalam i njegovi ashabi. Zatim, bid'a adije i bid'a ta'budije. Bid'a adije, dakle, novotarija običajna. Novotarija u našem svakodnevnom životu, po pitanju dunjaluka, nema smetnje i to se svakodnevno dešava i nema smetnje i čovjek treba, dakle, da koristi nove izume, patente i ostalo, savremena dostignuća. Nije vezano za vjeru. Dok bid'a ta'budije vezana je za vjeru. Dakle, bid'a novotarija u vjeri, ona je, dakle, opasna jer nam je, dakle, u vjeri sve pojašnjeno.
vjera nam je upotpunjena. I dakle, peta podjela, kako kažu, bid'a kulije i bid'a džuz'ije. Dakle, prva bid'a kulije jeste novotarija čiju posljedicu svi osjećaju, čije posljedice svi doživljavaju. Dakle, posljedice se prenose i na druge. Dočim bid'a džuz'ije jeste novotarija koju ili čiju posljedicu osjeća samo onaj koji čini tu novotariju. Zatim, brojni su kuranski ajeti, hadisi i govori naših prethodnika selefu saliha koji ukazuju na opasnost, pogubnost, opasne posljedice slijedjenja novotarije. Ovo je samo kao primjer. Kur'anske ajete koje spominjemo samo kao primjer. La hasre laha. Nema, dakle, nemo teško je, dakle, sve ih pobrojati, ograničiti. Također hadise, a govore naših prethodnika pogotovo. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nahl 9. ajetu: Wa 'ala Allahi qasdu s-sabil wa minha ja'ir wa law sha'a lahadakum ajma'in. Na Allahu je da pojasni pravi put, a ima i krivih puteva, a da on hoće, sve bi vas uputio na pravi put. Na Allahu je da pojasni pravi put, a ima i krivih puteva, da Allah hoće, on bi vas uputio na pravi put. Sve. Kaže Sehl ibn Abdillah Testuri u komentaru ovoga ajeta: qasdu sabil, pravi put. Na Allahu je da pojasni pravi put. Kaže, pravi put jeste tariku sunne, put sunneta. Wa minha ja'ir, a ima i krivih puteva. Kaže, krivi putevi jesu el milal wal bid'a, jesu frakcije i novotarije. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-An'am: Inna alladhina farraku dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun. Tebe se ništa ne tiču oni koji su svoju vjeru raskomadali i u stranke se pocijepali. Brigu o njima preuzima Allah subhanahu wa ta'ala, koji će ih obavijestiti onome što su radili. Pa kaže se u komentaru ovoga ajeta da je ovdje riječ o sljedbenicima strasti, zabluda, novotarija iz ovoga ummeta. Ibn Atije rahimahullahu ta'ala kaže: ovaj ajet obuhvata sljedbenike strasti i novotarija, šuzuza, iznimnosti, nastranosti, jeli, u vjerskim pitanjima, kao i one koji pretjeravaju u raspravama, koji se upuštaju u neosnovana tumačenja, sve što je podložno grešci. Dočim ispravna tumačenja Kur'ana i sunneta prvih generacija teško su podložna grešci. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Rum 31. i 32. ajetu: وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. Nemojte da budete od mnogobožaca, opasan kur'anski ajet, od onih koji su svoju vjeru pocijepali i u stranke se podvojili, svaka stranka zadovoljna s onim što ispovjeda. Nemojte biti od mnogobožaca, onih koji su svoju vjeru pocijepali. U stranke se podvojili, svaka stranka zadovoljna s onim što ispovijeda. Prenosi se od Ebu Hurere radijallahu ta'ala, nijebu umami el-Bahilija radijallahu ta'ala, da je ovdje riječ o havariđima i također o sljedbenikima strasti i novotarija. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf, u suri Al-A'raf 152. ajetu: Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Doista one koji su prihvatili tele za Boga, koji su uzeli tele za Boga za obožavanje, njih čeka kazna gospodara njihova i poniženje još na ovom svijetu, tako mi kažnjavamo one koji kuju laži, koji iznose laži. Pa kaže Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, komentar ovoga 152. ajeta sure Al-An'am: koji izmisli neku novotariju, koji izmisli, uvede neku novu stvar u vjeri, doista će se poniženje te novotarije spustiti, dakle, na njega. Poniženje zbog te novotarije, suprotstavljanja pravom putu, spustit će se na njega, na njegova pleća. Kako na njegovo srce, tako isto i na njegova pleća. Kao što je rekao Hasan al-Basri, doista poniženje novotarije je na njihovim plećima, na plećima novotara. I kaže Sufjan ibn Ujejnja rahimahullahu ta'ala: svaki sljedbenik novotarije je ponižen. Što se nadovezuje na naše prethodno predavanje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-An'am 68. ajetu: Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid 'anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Kada vidiš one koji se raspravljaju, koji se našim riječima rugaju, onda ti odstupi od njih
sve dok ne pređu na neki drugi govor. Kaže Imam Malik, povodom ovog ajeta nikome nije dozvoljeno da se nalazi na mjestu, da sjedi na mjestu gdje se vrijeđa selef. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže koji se našim riječima rugaju. Imam Malik kaže, to se misli na vjerovanje selefa, na ubjeđenje selefa, ko se ismijava s njim. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Alu Imran, 7. ajetu, huvalladhi anzala alayka al-kitabe minhu ayatun muhkamat hunna umul kitabu wa ukhra mutashabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Doista ti Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje knjigu o Muhammede. Glavnina knjige su jasni ajeti, a ima i manje jasnih ajeta. Pa oni u čijim srcima se nalazi bolest, oni slijede te manje jasne ajete. Oni slijede te manje jasne ajete, željni smutnji i željni neosnovanog tumačenja. A doista, tumačenje tih manje jasnih ajeta poznaje samo Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže Imam Šatibi u svome dijelu, vrijednom dijelu El-I'tisam, i spominje brojna predanja koje ukazuju da se ovaj ajet odnosi na one koji se raspravljaju u Kur'anu, raspravljaju se jeli u vjeri, poput Havariđa i sličnih. I brojni drugi kur'anski ajeti koji direktno ili indirektno upozoravaju, ukazuju na novotariju. Brojni su hadisi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Vama dobro poznat hadis Ajše radijallahu ta'ala anha, u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, men ahdese fi emrina haza, men ahdete fi emrina hada ma lejse minhu fahu rad, kod imama Buhari. Ko uvede ovu našu vjeru, ono što nije bilo od nje, to mu se vraća, to mu se odbija, to mu se ne prihvata, to mu neće biti primjeno. Ko uvede ovu našu stvar, ovu našu vjeru, ono što nije bilo od nje, to mu se vraća, to mu se odbija, neće biti primjeno kod Allaha. Nama je dobro poznato na osnovu ovog hadisa i drugih kur'anski ajeta i hadisa da će dijelo biti primljeno kod Allaha. Ne kažemo to mi, već kaže Allah i Allahov poslanik i mi se predajemo tim šerijatskim tekstovima. Jasni su, vjerodostojni. Da bi dijelo bilo primljeno kod Allaha mora biti učinjeno radi Allaha i onako kako je činio Allahov poslanik alejhi salatu. Pa ko dođe sa novim dijelom kojeg nije činio Allahov poslanik alejhi salatu, tomu se dijelo ne prima, tomu se dijelo vraća. Dakle, tako stoji kod imama Buharije, men ahdete ko u našu vjeru uvede, dok kod imama Muslima je došlo men amila amelen, lejse alehi amruna fehuarad. Ko učini neko djelo koje mi nismo činili, ono mu se vraća. Ko učini neko djelo koje nije od naše vjere, na čemu naša vjera nije bila, tom se djelo odbija, tom se vraća. Pa Hafiz ibn Ređeb, alhambeli, rahimahullahu ta'ala, kaže ovaj hadis je jedna velika osnova Islama, veliki temelj Islama, svako djelo koje nije propisano od Allaha i njegovog poslanika, vraća se onome koji ga je učinio. Svako djelo koje nije propisano od Allaha, od Allahovog poslanika, alihi salatu, koga učini, vraća se njemu. Sve što je uvedeno u vjeru, to nije propisao Allah i njegov poslanik, to nema ništa s vjerom. Zatim, dobro nam je poznat hadis kod imama Muslima, da bi Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, znao odpočinjati hutbu, innal hamdulillah, nahmeduhu wa nasta'inu. Jeli? Pa bi u toj hutbi govorio, men jehdihi Allahu fela mudilla lah, wa men yudlil fela hadija lah, fa inna khayral hadisi kitabullah, wa khayral hadiji hadiju Muhammedin sallallahu alihi wasallam, wa sharral umori muhdesatuha, wa kulle muhdesetin bid'a, wa kulle bid'atin dalala. Koga Allah svojom milošću uputi na pravi put, nema toga koji će ga odvesti na stramputicu. I koga Allah pravedno ostavi na stramputici, jer je izabrao da bude na toj stramputici, nema to koji će ga uputiti na pravi put. Doista je najbolji govor Allahov govor. Najbolja uputa, uputa Muhammeda, alihi salatu sam. A najgore stvari, općenito, jesu stvari, nove stvari u vjeri. Jer sa gubljenjem vjere gubiš sve. Šta ti vrijedi i tvoj imetak i sve što budeš imao, s tim dođeš na sudnji dan, ne dođeš sa vjerom. Doista najgore stvari su nove stvari u vjeri, svaka nova stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija je zabluda. U hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala također kod imama Muslima stoji da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ko bude pozivao ka uputi, imat će nagradu
poput onih koji mu se odazovu u tome, koji ga budu slijedili, bez da se išta njima umanji od nagrade. I ko bude pozivao u zabludu, imat će grijeh svih onih koji ga budu slijedili u tome, bez da se išta njima umanji od njihovih grijeha. Također u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama Ahmeda, šejh Albani ga je ocijenio dobrim, Allahov poslanik alihi salatu wasalam je rekao, na kraju moga ummeta, biće ljudi koji će vam govoriti nešto što niste čuli niti vi, niti vaši očevi. Teško li se i vama i njima? Teško li se i vama i njima? Teško li se i vama s njima i njima samima zbog toga što govori? Govorit će nešto što ne poznajete vi, nije bilo prisutno kod vas, niti kod vaših očeva. Nije bilo prisutno od vjere. Teško li se i vama i njima? Zatim govor prvih generacija opasan i poduži. Ebu Bekr radijallahu ta'ala kaže, ništa neću ostaviti od onoga što je činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ništa neću ostaviti od onoga što je činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, već ću sve to ja činiti. Bojim se kada bi samo nešto ostavio, da bi skrenuo s pravog puta. Šta je s nama? Koliko smo mi toga? Pa nam je poznato da je čak u generaciji tabina ashabi, pojedini koji su, dakle, ostali da žive, živjeli dugo, vraćali bi se svojim porodicama, vraćali bi se u kuću namrgođeni, pa kada bi ih pitala njihova supruga šta je, kaže, nije ostalo osim kibla. Nije ostalo od namaza Muhammeda alejhi salatu osim kibla. Pa vam je poznato kod imama Ahmeda, da imam Ahmed napisao risalu o namazu, kako se obavlja namaz. Kada je došao među džematlije, došao među jedan narod, s njima obavio namaz za njihovim imamom i onda je napisao risalu. Zato što je primijetio namaz koji ne poklapa se sa namazom Muhammed alejhi salam osim samo po kibli. Ni po čemu drugom. Već u njihovo vrijeme, šta je s našim? Šta je s našim vremenom? Šta je s našim vremenom? Omer radijallahu ta'ala jednog dana, jedne prilike, dugo je razmišljao, bio zamišljen. Pa je poslao slugu po Ibn Abasa, da dođe Ibn Abbas. Ibn Abbas je bio ashab koji je najbolje poznavao Allahovu knjigu. Bio najbolji tumač Allahove knjige. Pozvao po njega. Pa kaže, o Ibn Abbas, kao što je neko sinoć ili preksinoć rekao, kako će se ovaj ummet razići, podijeliti, pocijepati, kada im je jedna knjiga, jedan vjerovjesnik i jedna kibla. Jedna im je knjiga, svi čitaju Kur'an. Svi kažu da slijede poslanika. I svi se okreću prema jednoj kibli, prema Kabi Mušarrafi. Pa je rekao Ibn Abbas radijallahu anhuma i njemu i svima nama, o vođo pravovjernih, doista nama je objavljena knjiga i mi smo je čitali i saznali povodom čega je objavljena. Međutim, doće narod nakon nas koji neće znati povodom čega je objavljen koji kuranski ajet. Pa će imati različita mišljenja po pitanju tih kuranskih ajeta. A kada budu imali različita mišljenja, onda će se razići. A kada se raziđu, onda će se boriti jedni protiv drugih. I tako i vidimo. Zato, dakle, zlatno pravilo razumijevanje Kur'ana i Sunneta kako su razumijevale prve generacije. Također je rekao Omer radijallahu ta'ala, dobro se čuvajte sljedbenika mišljenja. Dati su im hadisi da ih pamte, pa su ostavili te hadise, govorili su po svojim mišljenjima, skrenuli su na stramputicu i druge odvode na stramputicu. Abdullah ibn Omer radijallahu anhum, ashab koji je poznat po dosljednom slijedjenju sunneta Allahovog poslanika alihi salatu salam, rekao je, svaka novotarija je zabluda, pa makar je ljudi smatrali lijepom. Onaj koji je najbolje poznavao sunnet Allahovog poslanika alihi salatu salam, bio najdosljedniji u njegovom slijedjenju, kaže ovo. Svima nama poručuje, ma kako vi smatrali to neko djelo lijepim, korisnim, to je zabluda. Da je bilo lijepo, korisno, ne bismo mi pretekli Allahovog poslanika alihi salatu salam tome. On bi to činio, zasigurno. Pa je rekao Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, slijedite ono što se prenosi od nas, nemojte izmišljati, to vam je dovoljno. Slijedite ono što se prenosi od nas, od ashaba. To vam je dovoljno, nemojte izmišljati. Rekao je također, umjerenost u sunnetu bolja je od ogromnog zalaganja u novotariji.
druge prilike je rekao, bolje je da malo radiš po sunnetu nego mnogo, da se slomiš po novotari. Da činiš dijela koja nemaju osnove. Dijela koje Allah neće primiti, ti se slomiš u tome, kakve ti fajde, kakve koristi. Hal atake hadithul gašije, uđuhu jevme idin hašije, amilatun nasibe, tasla naran hamije. Jel ti došla vijest o teškoj nevolji, kada ćeš vidjeti lica zaprepaštena, umorena, napaćena, na kraju će završiti u džehennemskoj vatri. Stoji u pojedinim tefsirima, da je to riječ o ljudima koji su učinili dijela, a ta dijela nisu od vjere. Bili umoreni, napaćeni, slamali se na dunjalku, sutra došli na ahiret zaprepašteni, ništa nemaju od toga, ništa ne vide. Nisu radili dijela koja su bila propisana. U vjeri, radili su, slamali se na drugim dijelima. Tasla naren hanija, završiti u džehennemskoj vatri. Zato upoznaj sve jedno dijelo koje činiš danas, tokom dana, tokom noći. Sve što činiš vidi, ima li dokaz u Kur'anu, sunnetu, generacijama zlatnim. Jesu li to neko od ashaba ili to neko od ashaba činio, ima li dokaz u Kur'anu ili sunnetu? Obavezno. Sve što činiš, sve što govoriš, sve što učiš od zikrova ovoga ili onoga dova, vidi ima li za to dokaz. Nemoj da nešto činiš, da se slamaš, umaraš, sutra nećeš imati koristi od toga. Kul helnu nebijukum, kako ide? Na zadnjoj strani sure El-Kef, čitate često sure El-Kef. Kul helnu nebijukum bil ahserine amala, alledhina dalle sa'ihum fil hayati dunja, wa jahsebune ennehum juhsinune sun'a. Reci o Muhammede, hoćete li da vas obavijestimo čija će dijela propasti? الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا ويحسبون انهم يحسنون صنعا oni čiji život na dunjalku, čija djela na dunjalku budu izgrađena na dalaletu, na dalaletu, ne na kitabu, na sunnetu. ويحسبون انهم يحسنون صنعا, a smatrali su da čine dobro, smatrali su ta djela koja čine da su dobra djela, da su lijepa djela, ali su suprotno kitab i sunnetu. Kitab i sunnet nije došao. Takva djela će sutra propasti. To je rekao Allah. Zato obavezan sve jedno djelo koje činiš, provjeri ima li dokaz u kitabu i sunnetu. Pa je rekao Abdullah ibn Mas'ud također, doista mi slijedimo i ne izmišljamo i sve dok se čvrsto držimo predanja nećemo skrenuti u zabludu. Ibn Abbas radijallahu anhuma je rekao, na vama je da budete ustrajni, da se držite predanja, dobro se čuvajte novotarija. Omer ibn Abdelaziz rahimahullahu ta'ala je rekao, na tebi je da slijediš sunnet vjerovjesnika sallallahu alihi wa alihi wa sallame, jer je u tome Allahovom dozvolom spas, jer ti je u tome spas Allahovom dozvolom. Imam Malik rahimahullahu ta'ala je rekao, onaj koji uvede u islam novotariju, novu stvar, jer je smatra lijepom, taj kao da tvrdi da je Muhammed alihi salatu wasalam iznevjerio poslanstvo, jer je Allah rekao, jevme kveltu lekom dinekom, danas sam vam potpunio vašu vjeru. Ne treba ništa više. Potpunio. A onaj koji uvodi nove stvari, kao da tvrdi da nije upotpunjena vjera. Ili, dakle prvo, ili da laže na Allaha, ne do Allah subhanahu wa ta'ala, ili da laže na poslanike, da poslanike alihi salatu wasalam nešto nije dostavio, da je prešutio. Pa nimalo nije bezazlano. Nimalo nije lahko pitanje. I još opravdavati i izmišljati i mase navoditi na to kako se opravdati. Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala je rekao, temelji sunneta kod nas su pridržavanje za ono na čemu su bili ashabi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, povođenje za njima, ostavljanje novotarija, jer je svaka novotarija zabluda. Također je rekao Imam Ahmed, dvoga se najviše bojim za ljude. Ovoga dvoga se najviše bojim za ljude, da dadnu prednost onome što misle nad onim što znaju. Mnogo je danas filozofa koji znaju gdje je rješenje ili gdje će pronaći rješenje, ali misle, razmišljaju. A, mudrost je ovome, treba ovako, treba onako. Da se vrati na kitab i sunnet, prve generacije, na učenje koji poznaju sve to, našli bi rješenje.
dvoga se najviše boju za ljude, da dadnu prednost onome što misle nad onim što znaju i da skrenu u zabludu, a da to oni i ne primijete. Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, je rekao, susreo sam se s najboljim ljudima. Svi su oni bili sljedbenici sunneta i svi su upozoravali na sljedbenike novotarije. Rekao je, kome dođe neki čovjek da se posavjetuje s njim, pa ga on uputi na sljedbenika novotarije, uputi ga na novotara, taj je izdao islam. Dobro se čuvajte ulaska kod sljedbenika novotarije, jer doista oni odvraćaju od istine. Rekao je, doista kod Allaha subhanahu wa ta'ala postoje njegovi meleki koji tragaju za skupovima zikra, gdje se spominje Allah subhanahu wa ta'ala, slavi veliča, govori o njegovoj vjeri, pa dobro gledajte ko s vama sjedi, neka to ne bude sljedbenik novotarije, jer Allah ne gleda u njih, a od znakova licemjerstva jeste da čovjek ustane i da sjedne kod sljedbenika novotara. Rekao je Fudail ibn Iyad, slijedi puteve upute i nemoj da se brineš zbog malobrojnosti onih koji se nalaze na putu upute, na putu istine. Nemoj da te zavara to što je malo ljudi. Biće skupina, mala skupina. Mnogi će biti na stran putici. Nemoj da te obmani, jer dovedete u nedoumicu, da posustaniš, da posumnjaš, pa vidi, malo ih je. Sigurno je istina sa onima koji su mnogobrojni. Istina je u kitabu i sunnetu. Bio jedan, ali dokazivao svoje sa kitabom i sa sunnetom, to je istina. Makoliko bilo na drugoj strani koji dokazuju svojim mišljenjima, svojim prohtjevima, strastima, to je stranputica, to je zabluda. Slijedi puteve upute i nemoj da se brine zbog malobrojnosti onih koji njima hode, i dobro se čuvaj puteva zablude, nemoj da te obmane mnoštvo onih koji su upropašteni njome. Rekao je, ne sjedi sa sljedbenikom novotarije, njegova djela Allah je poništio i svjetlo islama iščupao iz njegova srca. I brojni drugi govori Fudail ibn Iyad. Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, je rekao, na licu sljedbenika novotarije je crnilo i bit će crnilo makar se pravo svakog dana 30 puta. Ne može se oprati od novotarije. Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, je rekao, ne sjedi sa sljedbenikom novotarije, jer će ti ono razboljati srce. Amr ibn Qais, rahimahullahu ta'ala, je rekao, ne sjedi s onim koji je skrenuo s pravog puta, pa da i tvoje srce skrene. Ebu Idris al-Havelani, rahimahullahu ta'ala, je rekao, da vidim u mesdžidu vatru koju ne mogu gasiti, draže mi je nego da vidim novotariju u mesdžidu koju ne mogu izmijeniti. Ibrahim ibn Mejser, rahimahullahu ta'ala, je rekao, onaj koji iskaže počast ugosti sljedbenika novotarije, taj pomaže u rušenju islama. Ejub Sihtijani, rahimahullahu ta'ala, je rekao, neće se sljedbenik novotarije više zalagati u činjenju svoje novotarije, da ga to sve više i više neće udaljavati od Allaha. Onaj što sve više i više učvršćuje svoju novotariju, okuplja ljudi oko svoje novotarije, to ga sve više i više udaljava od Allaha. Subhanallah. Musab ibn Sad, rahimahullahu ta'ala, je rekao, ne sjedi sa onim koji je iskušan novotarijom, jer te od njega neće zadesiti osim jedno od dvoga. Ili će te zavesti pa ćeš ga slijediti u njegovom mišljenju, ili će ti nauditi prije nego li se raziđe s tobom. Ili će te zavesti ono što on slijedi, ili će ti nauditi prije nego li se raziđe s tobom. Kao što imamo primjere nekih današnjih. Ebu Kilabe, rahimahullahu ta'ala, rekao je, ne sjedite sa sljedbenicima strasti, jer vam ja ne mogu garantovati da vas oni neće odvesti u svoje zablude ili da vam neće pomutiti ono što ste poznavali od vjere ispravno. Imam Uzaji, rahimahullahu ta'ala, rekao je zlatne riječi, strpi se na sunnetu i zastani tamo gdje su zastali oni prije tebe, reci ono što su rekli i oni, ustegni se od onoga od čega su se i oni ustegnuli, slijedi put tvojih dobrih predvodnika, jer ti je doista dovoljno ono što je bilo dovoljno i njima. I brojni drugi govori. Postoje općenita pravila vezana za ibadet i za novotarije. Pa dakle, jedno od tih pravila je sljedeće. Praktikovanje vjere zasniva se na slijedjenju, a ne na strastima i izmišljanju. Praktikovanje vjere zasniva se na slijedjenju, a ne na izmišljanju. Slijediti u vjeri znači obožavati Allaha jedinog, onako kako ga je obožavao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, mi praktikujemo vjeru slijedjenjem, a ne izmišljanjem. Šta znači slijediti? Znači slijediti, obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako ga je obožavao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Allaha moramo obožavati, njega jednog jedinog, nikoga drugog mimo njega. Brojni kuranski ajeti naređuju nam to.
وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ هُنَفَا. Prije svake druge naredbe došla je ova naredba. I nije im bilo naređeno osim da Allaha jednog jedinog obožavaju ispravno, ispovijedajući mu vjeru iskreno kao pravi vjernici. Zatim da obavljaju namaz, da izdvajaju zekat. A rekao je općenito Allah subhanahu wa ta'ala, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahom poslaniku imate najljepši uzor, najbolji uzor u svemu. Pa dakle, u obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala slijedimo Allahov poslanika alihi salatu sam. Dobro vam je poznato kada čovjek kaže la ilaha illallah, ašhadu la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jedan i drugi šehadet ima svoje šartove. Neće čovjeku koristi samo to što kaže la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah ako ne zna šta te riječi zahtijevaju od njega, ako te riječi ne dokazuju. Pa onaj koji kaže da je Muhammed Allahov poslanik, on mora, dakle od ruknova ovog šehadeta, jeste da prihvati sve ono što je došlo od njega. Da sve ono što je naredio radi, sve što je zabranio da ostavi i da ne obožava Allaha osim kako ga je on obožavao. To je od uvjeta ispravnosti svjedočenja da je Muhammed Allahov poslanik. Da ne obožavamo Allaha osim kako ga je on obožavao. Ako mi obožavamo Allaha kako mi hoćemo, onda svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik, da je došao kao poslanik da nam pojasni kako obožavati Allaha, to svjedočenje je krnjavo. Zatim pravilo, osnova u činjenju ibadeta jeste ograničavanje na dokaz. Osnova u činjenju ibadeta je zabrana. Ne možeš ti od sebe propisivati ibadet. Ne može svako ko hoće da propiše od sebe ibadet. Svako ko neku stvar vidi lijepom da kaže da je to ibadet. Ne. Osnova u činjenju ibadeta, obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala je zabrana. Ne smijemo obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala na takav i takav način sve dok nam ne dođe dokaz. Sve dok nam ne dođe dokaz. Dakle, velika osnova, veliko pravilo. Nema obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala na dotičan određen način sve dok nam ne dođe dokaz da se obožava na takav način. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Šura 21. ajetu: Em lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah. Jeli to oni imaju ortake koji im propisuju u vjeri ono što Allah nije dozvolio? Ko to smije propisivati u vjeri ono što Allah nije propisao? Zato dakle mi ništa u vjeri ne kažemo da je ibadet sve dok ne dođe nam dokaz za to. Dakle, ne kažemo da je neko djelo propisano u vjeri sve dok nemamo dokaza za to. I treće veliko pravilo jeste da je vjera islamu potpunjena sa svim svojim propisima, dozvoljeno jeste ono što je Allah dozvolio, zabranjeno jeste ono što je Allah zabranio. I nema dakle dodavanja, nema oduzimanja. Vjera je upotpunjena, što je trebalo biti dozvoljeno, Allah je dozvolio, što je trebalo biti zabranjeno, Allah je zabranio. Dakle, ovo su velika pravila. Zatim, nakon toga dolazi posebna općenita pravila. Pa ako možete pratiti da nastavimo, ili ćemo napraviti pauzu? Ja ću nastaviti pričati, ali da vi nastavite kunjati. Dobro, prvo pravilo. Dakle, idu detaljna pravila prepoznavanja novotarije. Dakle, svaki ibadet zasnovan na lažnom, izmišljenom hadisu na Allahovog poslanika alihi salatu sam nije ibadet, već je novotarija. Svaki ibadet koji se dokazuje lažnim, izmišljenim hadisom nije ibadet, makoliko ga ljudi činili, makoliko ga ljudi slijedili, to je novotarija. Uvede se ibadet i praktikuje se i prihvati se od strane mnogih, kasnije kada se vratimo pronađemo da je taj ibadet zasnovan na lažnom, izmišljenom hadisu. Dakle, to nije ibadet, to je zabluda, to je novotarija. Malo prije smo rekli, veliko pravilo, osnova je zabrana, ne smijemo obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala sve dok ne dođe dokaza. Dokaz u vjeri je Kur'an i vjerodostojan hadis. Ne može biti lažan, izmišljen hadis dokaz u vjeri.
Zato dakle sve što je zasnovano, izgrađeno na lažnom, izmišljenom, slabom hadisu je novotarija, ne može biti ibadet. Pa evo da čujete kako se poigravaju sa muslimanskim razumima. Dakle, lejletura gajb ili salatura gajb, namaz želja. Poznato je tako, da ljudi klanjaju. Namaz želja. U prvoj sedmici mjeseca Ređeba, kažu u oči petka, dakle, u prvoj sedmici, prve džume, u oči petka. Klanja se namaz, salatura gajb, namaz želja. Pa su izmišljeni brojni hadisi. Postoji dijelo, prelijepo dijelo, jako Bog da treba gledati da se prevede. Za korist svih muslimana. Tenzihu šarija el marfu'a ani šenija til mevdu'a. Čišćenje, odbrana čistog, svetog šarijata od ubačenih gadosti. U toj knjizi, po pitanju ovih sličnih ibadeta koje navodimo, spomenuti su brojni izmišljeni hadisi. Čovjek se ne može naibratiti šta ljudski razum može sve da izmisli. Pa dakle, jedan od tih hadisa, dakle, pripisali su ga Enesu radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko bude klanjao nakon akšama prve noći Ređepa ili uoči petka 20 rekata, gdje će na svakom rekatu učiti Fatihu i kul huvallahu ahad jedan put, i na tih 20 rekata predati 10 selama, dakle klanjati po dva rekata, znate li šta će dobiti za nagradu? Pitao je navodno Allahov poslanik alejhi salatu vesselam svoje ashabe. Pa su rekli, pa je rekao, tome me je podučio Džibril, ruhul amin. Rekli smo, Allah najbolje zna, njegov poslanik. Pa kaže, Allah će sačuvati njega i njegov imetak i njegovu porodicu i njegovo potomstvo. Sačuvat će ga kaburske patnje, preće preko sirata brzinom svjetlice. Neće imati obračuna, neće biti kažnjavan u kaburu. Pa kažu, namaz od 4 rekata nakon klanjanja ramazanskog bajrama. Nakon što se klanja ramazanski bajram, pojedini klanjaju još 4 rekata. Pa su pripisali Selmanu el-Farisiju, radijallahu ta'ala, da je on prenio taj hadis od Allahovog poslanika, alejhi salam. Pa kaže, ko na dan ramazanskog bajrama, nakon što klanja bajram namaz, klanja 4 rekata, gdje će na svakom rekatu prvo proučiti Fatihu, a zatim na prvom rekatu proučiti sebi hisma rabbike l'ala, na drugom rekatu vašemsi vaduhaha, na trećem proučiti vaduha i na četvrtom proučiti kul huvallahu ehad, ko tako postupi, imaće nagradu kao da je pročitao sve objave koje Allah objavio svojim vjerovjesnicima. I kao da je nahranio svu siročad na dunjaluku, okupao ih i očistio. Imaće sevapa koliko sunce obasja i oprostit će mu se za narednih 50 godina. Poslanik Muhammed alejhi selam rekao, la ilaha illallah. Zatim, namaz polovinom mjeseca Šabana, poznato je, povodom kojeg su izmišljeni brojni hadisi. A jedan od njih hadis Alije radijallahu ta'ala, dakle 100 rekata, ja znam braće koji su klanjali kada su morali, slavali. 100 rekata, valja u toj noći klanjali. Pa kaže, hadis Alije, dakle pripisali Ali, a navodno prenosi od Allahovog poslanika alihi salusam, ko u noći polovine Šabana klanja 100 rekata, proučivši na svakom rekatu Fatihu i po 10 puta kul huvallahu ahad, dakle koliko, 1000 puta kul huvallahu ahad. O Alija, nema osobe da klanja ovaj namaz, da mu Allah neće ispuniti svaku potrebu koju iskaže te noći. Pa je Alija radijallahu ta'ala pitao, Allahu poslaniće, čak i ako ga je Allah upisao u nesretne, ako bude klanjao taj namaz, Allah će ga upisati u sretne. Pa je rekao Allahu poslanik alejhi salam naodno, tako mi onoga koji me je poslao sa istinom i učinio me vjerovjesnikom, o Alija, doista bude zapisano u levhi mahfuzu da je taj nesretan, pa ga Allah izbriše i učini ga od sretnih. Poslaće mu 70.000 meleka koji mu pišu dobra djela, brišu loša djela i podižu mu stepene sve do kraja godine. I poslaće Allah u džennet 70 ili 700.000 meleka koji će mu graditi gradove, dvorce, saditi drveća kakva oko nije vidjelo, uho nije čulo, niti su ikada stvorenja o tome razmišljala. U svakom džennetu će imati toliko, imaće više dženneta i u svakom toliko. Ukoliko umre te noće, umreće kao šehid. Allah će mu za svaki harf i sure kul huvallahu ehad te noći koju prouči, dakle, suru kul huvallahu ehad, te noći dati 70.000 crnookih hurija.
ćete se sekirati vrlo lako. Crnoki hurija, 70.000 posluge, sluga, mladića, 70.000 pregrada, zaštita. Svakom onom koji te noći bude učio kul huvallahu ehadu, pisat će se nagrada 70 šehida, primit će mu se namazi prije toga koji je obavljao i namaze koji je poslije toga bude obavljao. Ukoliko mu roditelji budu u vatri, bude dovio za njih, Allah će izvesti iz vatre pod uslovom da mu nikoga nisu ravnim smatrali, uvesti ih u džennet. Svaki od njih će se zauzimati za 70.000 drugih ljudi, tako mi onoga koji me poslao sa istinom, doista neće otići sa dunjaluka sve dok ne vidi svoje mjesto u džennetu onako kakvim ga je Allah stvorio. Tako mi onoga koji me poslao sa istinom, doista mu Allah svakog sahata u toku dana i noći šalje 70.000 meleka koji ga selame, rukuju se s njim i dove za njega sve dok se ne puhne u sur, kada će se na sudnjem danu pridružiti čestitim pisarima. Allah će narediti melekima pisarima, ne pišite mome robu loše djelo, nego mu pišite samo dobra djela sve dok ne umre. I takvih hadisa je more. S takvim hadisima se dokazuju brojni ibadeti u kojima se muslimani slamaju, umaraju, a nemaju koristi od toga ni na dunjalku ni na ahiretu. Zato dakle svaki ibadet koji je zasnovan, izgrađen na izmišljenom hadisu, lažnom hadisu je novotarija, makoliko bio proširen. Zatim, svaki ibadet zasnovan i na mišljenju, strastima je novotarija. Svaki ibadet zasnovan na mišljenju, na strastima je novotarija. Dakle, nema ni jednog novotara, a da za svoje djelo ne traži nekakav dokaz. Kao što su i ovi izmišljali. I kao što vam je poznato, preneseno je od velikih imama koji su bili na stramputici, pa ih Allah uputio, koji su bili sa tim zalutalima, pa bi spominjali, nikada nismo sjedili i vidjeli neku stvar lijepom, a da nismo hadise izmislili o njoj. I tako je. Dakle, kogod uvede nešto u vjeru, on mora nečim da dokaže to. Bilo izmišljenim hadisom, bilo svojim strastima, prohtjevima, bilo nekakvim koristima, općenitim dokazima jeli, i slično. Pa kaže imam Šatibi rahimahullahu ta'ala, svaki onaj koji je izašao iz okvira sunneta, a tvrdi da je u njemu, da je od njegovih sljedbenika, zalaže se u dokazivanju svojih jeli, tih pitanja, svojih dijela, jer bi inače potvrdio laž sam sebi. Da nešto uvede i da zato nema dokaza, sam bi sebe, dakle, potvorio, sam bi sebi dokazao jeli, svoju laž. Međutim, je li trudi se da dođe sa nekakvim dokazom. Stoga, dakle, svaki ibadet koji nema uporišta u kitabu i vjerodostojnom hadisu, svejedno bio on zasnovan na lažnom hadisu ili na mišljenjima, na strastima, je novotarija, nije ibadet. Pa dakle, brojni, malo prije smo spomenuli, zikrovi koji nemaju osnove niti dakle u Kur'anu, niti u vjerodostojnom hadisu, izmišljeno su Allah, Allahuhu i ostalo, na osnovu njihovih mišljenja, jeli nekakve snoviđenja i slično, sve to novotarija nije ibadet. Zatim, veliko pravilo, morate ga zapisati. Mnogi se vraćaju u rješavanju ovih pitanja kod ovog pravila, na ovom pravilu. Ukoliko je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, ostavio činjenje nekog dijela, a postojala je potreba da se to dijelo učini i nije bilo nikakve prepreke, zapreke da se to dijelo i učini, ali da on nije činio. Onaj koga učini, čini novotariju. Ukoliko neko dijelo nije činio Allahov poslanik alejhi salatu, u to njihovo vrijeme postojala je potreba kao što postoji u naše vrijeme. I nema nikakve prepreke, zapreke da se to dijelo činilo u njihovo vrijeme. Onaj koji učini to djelo je novotarija. Jeste shvatili? Dakle, vrlo lako ga je mogao učiniti. Postojala je potreba kao što postoji i u današnje vrijeme. Kažemo, postoji potreba. Nije bilo nikakve prepreke, ali on nije činio. Onaj koji učini nakon njega dolazi sa novotarijom. Da Allahu poslanik alihi salatu sam nešto nije činio, kako znamo? Da nešto nije činio. Kad ti dođu danas, dođu ti mevlud, ovo, ono, to treba činiti. Pa mi kažemo poslanik nije činio. Otkud znate da poslanik nije činio? Danas ashabi obavijeste da to nije činio. Kako saznajemo da poslanik Muhammed alihi salatu sam neko djelo nije činio? Da je ostavio nešto. Ili da nas ashabi obavijeste o tome, ili da nas ashabi obavijeste o tome. Poput hadisa Ibn Abbas radijallahu anhuma u kojem se kaže da je Allahov poslanik alihi salatu sam klanjao Bajram namaz bez ezana i kameta. Ostavio je učenje ezana i kameta kod Bajram namaza.
Dakle, znamo, nije učio ezan i kamet kako na osnovu riječi ashaba, na osnovu riječi Ibn Abbasa. I da ashabi ne prenose, dakle, to djelo. Da ashabi, niko od ashaba ne prenosi to djelo. Ne spominje se da su, dakle, oni činili to djelo, da su prenosili od Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, a da ga je činio Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, sigurno bi prenijeli. Sigurno bi prenijeli. Nemoguće je da je on činio, a da niko od ashaba ne prenosi to djelo. Da ga je činio. Jeste me razumjeli? Dakle, ili da jasno kažu ashabi, ne, Allahov poslanik nije to činio, ili da šute, da ne, ništa ne govore o tome. Da je činio on, sigurno bi ga prenijeli. Jer oni su bili gorljivi od nas u dostavljanju vjere i pozivanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemoguće je da je on činio, da to oni nisu dostavili nama. Jel? Pa, primjer toga imamo izgovaranje nijeta na glas. Je li tako? Izgovaranje nijeta za namaz na glas. Izgovaranje nijeta riječima je novotarija. To nije činio Allahov poslanik alejhi selam, niti njegova četvorica odabranih halifa, niti bilo ko od ashaba, niti je činio imam Ebu Hanife, niti imam Malik, niti imam Ahmed. Nešto slično se prenosi od imama Šafije, ali dakle, prve zlatne generacije niko nije činio. Allahov poslanik alejhi selam na prvom mjestu. Oni koji kažu da treba učiti nijet na glas danas, kažu da se skoncentrišem. Da imam bolju koncentraciju u namazu, da znam šta klanjam. Ta koncentracija postojala je u njihovo vrijeme. Ista ta potreba da se skoncentrišu na namaz postojala je u njihovo vrijeme. U njihovo vrijeme. Nema nikakve prepreke, zapreke da je kažem te riječi. Tako lako ću reći. Navejtonu salillahi ta'ala. Lako. Isto tako nije bilo nikakve prepreke u njihovo vrijeme. Ali nisu činili. Onaj ko bude činio, čini novotariju. Postojala je potreba u njihovo vrijeme kao u naše vrijeme. Nije bilo prepreke ni u njihovom vremenu, kao što nema ni u našem vremenu. Ali nije činio Allahov poslanik alejhi selam. Ko učini to djelo, čini novotariju, ne ibadet. Poput, dakle, izgovaranja nijeta prilikom stupanja u namaz, poput zajedničkog zikra, poput dove nakon namaza i ostalo. Lahko je podići ruke, učiti, lahko je zikriti na glas, postoji potreba. Pa, dakle, oni navode brojne primjere. Kažu, otkud vi znate prije svega da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije činio taj ibadet? Dakle, pravdaju se kada uvedu neki ibadet. Konkretno, zajednički zikr, dova nakon namaza. Otkud znate da poslanik nije dovio? Otkud znate da poslanik alejhi salatu vesselam nije zajednički zikrio? Pa smo rekli da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u potpunosti dostavio vjeru, vjera je u potpunosti ili upotpunjena. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je dostavio vjeru u potpunosti. Pa, ako bi nam rekli, dobro, nije radio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, njemu su oprošteni svi grijesi. I prvi, i zadnji, i prvi, i posljednji, nama nije ništa od toga oprošteno, mi treba da činimo, ili što više tako. Pa kažemo, dakle, odgovaramo na sljedeći način, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam sam, dakle, pojasnio ništavnost ovakve tvrdnje. Kada je bilo ashaba, poznat vam je dobro hadis, kada su došla trojica ashaba suprugama Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, pitali ih za ibadet koji čini u kući. Rekli su, mi znamo šta čini izvan kuće, ali ne znamo šta čini unutar svoje kuće. Kakav je njegov ibadet? Pa kada su supruge Allahov poslanika alejhi salatu vesselam obavijestile ovu trojicu ashaba, rekli su, njemu su oprošteni grijesi, prvi i zadnji. To nama nije. Mi moramo da radimo. Pa jedan rekao, ja se neću nikako ženti, ja se posvetiti ibadetu. Drugi je rekao, ja neću nikako od večeras od ove noći spavati, svaku noć, cijelu noć provesti u namazu. A treći je rekao, ja neću nikako jesti, ja ću postiti. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu ukazao na ništavnost takvih postupaka. Pa je rekao, šta je ljudima pa govore tako i tako. Doista sam ja najbogobojazniji. Ja se najviše bojim Allaha subhanahu wa ta'ala od vas. Ali ja i jedem i postim. Doista ja i spavam i klanjam i ženim se ženama. Femena radibe an sunneti felejse mini. Onaj ko se okrene od moga sunneta, taj nije od mene. Dakle, ono što je činio poslanik alihi salatu wasalam, dovoljno je i nama. Ako bi opet rekao neko od njih, dobro, nije činio vjerovjesnik alihi salatu wasalam, nije činio neko od njegovih ashaba, nije prenešeno od njih, međutim, općeniti dokazi ukazuju na to, da treba činiti. A malo prije rekao smo, brojni su kuranski i hadijski tekstovi o propisanosti zikra. I sada taj zajednički zikr, brojni su mutevatir hadisi o dovi i dizanju ruku kod učenja dovi. Pa kažu, postoji općeniti dokazi na to.
kao što onaj kaže, vidi, slavio je svaki sedam dana svoj rođendan, poslanik alejhi selam. Hadis ukazuje na to. Kada je bio upitan zašto posti, zato što je rođen u tom danu i u tom danu je učinjen poslanikom. Pa kaže, evo, svake sedmice on je slavio svoj rođendan. Ja. Općen dokaz. Dokazuju tim općenitim dokazima. Pa se kaže, ukoliko dođe poseban dokaz, onda se njemu dadne prednost nad općenitim dokazom. Ukoliko dođe, dakle, poseban dokaz, njemu se daje prednost nad općenitim dokazima i nad analogijom. Malo prije, vratite se na hadis ibn Abbasa. Da poslanik alejhi selam nije učio ezan i kamet kod bajram namaza. Da nije došao ovaj hadis, čovjek bi rekao, postoje općeniti dokazi, ukazuju da treba kod svakog namaza učiti ezan i kamet. I također bi čovjek razumom, jeli, pomislio, doista treba. Međutim, došao dokaz, gotovo, riješeno pitanje. Došao je poseban dokaz, konkretno govori o tome. Pa se onda daje prednost, dakle, tom posebnom dokazu. Pa zatim kažu, dobro, ali u tome su vidljive koristi. Ako bismo to djelali, dobro, nije činio poslanik, nije činili ashabi, nema posebnog dokaza koji to dozvoljava, eto, jeli, ili ima dokaz koji zabranjuje, ali imaju koristi u tome. Što ne bismo činili? Pa kažu, koristi zajedničkog zikra, javno se uči dova ko nas gleda sa strane, vidi i zaključuje da je dova od ibadeta, da je dova propisana. Pa zatim kažu, kad se uči u džematu, inače kad se neko djelo radi u džematu, očekivati je da bude prije primljeno kod Allaha. Kad se dova uči u džematu, očekivati je da bude primljena, pa se time podučava neuki, jeli neznalica, pa također time se svi potpomažu u dobru bogobojaznici i slično. Sve je to u redu, ali Allahov poslanik alejhiselam nije činio. Sve ove koristi su postojale i u njihovo vrijeme. Mislimo li da su svi bili učeni od ashaba, bilo i među njima neukih. Oni su bili, jeli, spremni od nas da se potpomažu na dobru bogobojaznost i slično, međutim oni to nisu učinili. Ko dođe nakon njih i to čini dakle novotariju. Vezano za ovo treće pravilo, slično je dakle i pravilo ashaba, vezano za ashabe. Četvrto pravilo, svaki ibadet kojeg nisu učinili naši prethodnici, selefu salih, ashabi, tabini, tabi tabini, niti su ga prenosili, spominjali u svojim knjigama, na svojim sjelima, na svojim skupovima, činjenje takvog djela smatra se novotarijom. Dakle, nije bilo prisutno kod ashaba, kod tabina, tabi tabina. Nigdje u njihovim knjigama se to ne može naći. Ne može se naći da su oni to spominjali na svojim skupovima. Onaj koji dođe i čini to djelo, on čini novotariju. Nemoguće da je nešto bilo od vjere, a da to oni nisu činili. Da to oni nisu u svojim knjigama prenosili, podučavali, jeli, naredne generacije. Stoga je Huzejfa radijallahu ta'ala rekao, svaki ibadet kojim ashabi Allahovog poslanika alihi salatu sam nisu obožavali Allaha, nemojte ga obožavati ni vi. Bojte se Allaha vi koji tražite znanje, prihvatite se puta onih koji su bili prije vas. Sejid ibn Džubeir iz generacije tabiina rekao je, ono što nisu poznavali učesnici Bedra, to i nije vjera. Ono za što nisu znali učesnici Bedra, ashabi Allahovog poslanika alihi salatu, to i nije vjera. Poput svih ovih namaza koji su, jeli, izmišljeni. Zatim peto pravilo. Svaki ibadet koji se razilazi sa pravilima šarijata, sa ciljevima šarijata, je novotarija. Svaki ibadet, čujem ja sa sebe. Svaki ibadet koji se razilazi sa pravilima šarijata, sa ciljevima šarijata je novotarija. Dakle, vjera islam došla je sa svim što koristi nama. Što koristi nama. Postavljene su pravila, postavljene su, jeli, ciljevi. Nemoguće je da postoji neko djelo koje odudara, dakle, od tih ciljeva, od tih propisa, od ljudske koristi. Nemoguće je da se propiše neko djelo, nekakav ibadet koji je na štetu ljudi, koji šteti ljudima, u kojim se ljudi slamaju, umaraju, nemoguće. Naša vjera je lahka i došla je da nam olakša život na ovom dijeli dunjanku. Nemoguće je da postoji neki ibadet da se suprotstavlja ovom velikom, jeli, pravilu. Ja, poput ovih namaza, čuli ste, jeli, 100 rekata čovjek da klanja. Gdje ima namaz 100 rekata? I toliko puta, jeli, da se klanja. Toliko, jeli, puta da se klanja, toliko puta, jeli, da se uče određene sure.
Zatim šesto pravilo. Svako činjenje dijela kojim se nastoji približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, a to dijelo je od adeta, od običaja ili međuljudskih odnosa na način koji šerijat ne uvažava, to dijelo je novotarija. Dakle, dijelo je od ibadeta. Dijelo je od ibadeta, a čovjek ga sebi stavlja u obavezu. Šerijat je to učinio adetom, učinio je običajem, nije učinio obavezom, nije učinio ibadetom. Onaj koji smatra, dakle, da je to od ibadeta, da se to mora, dakle, na takav način čini novotariju, a ne jeli ibadet. Pa kaže Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala, ko bude činio neko djelo koje nije niti obavezno, niti preporučeno, a on smatrao da je ono obavezno ili preporučeno, takav je zalutali novotar koji dolazi s lošom novotarijom, a ne dobrom, po jedinstvenom mišljenju svih imama u vjeri, jer se Allah ne obožava osim sa onim što je obavezno ili što je preporučeno. Jel, poput oblačenja određene odjeće s ciljem vunene odjeće, s ciljem približavanja Allahu subhanahu wa ta'ala, približavanjem Allahu subhanahu wa ta'ala stalnom šutnjom, ostavljanja, konzumiranja određene hrane i sl. Jedne prilike došlo imamu Ahmedu, njegovi učenici kažu, taj tamo ostavlja određenu hranu, neće da jede tu hranu. Kažu, treba ostaviti tu hranu, ne treba jesti tu hranu. Pa kažu, otiste, pitajte ga zbog čega. Pa su ga otišli i pitali, on kaže, ne mogu se Allahu zahvaliti na blagodati ove hrane, zato ne treba jesti. Pa kad se vratili imamu Ahmedu i on čuo, kaže, ahmak jedan, zar se može zahvaliti Allahu na blagodati gutljaja vode, pa je opet pije, zar se može zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodati vode koju piješ, pa je opet piješ, zbog toga da ostavljaš jeli tu hranu, jeli. Svako djelo kojim se nastoji približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, a njega je Allah zabranio, je novotarija. Svako djelo kojim se čovjek nastoji približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah je to zabranio, to je novotarija. Poput moderne muzike, je li tako? Muzika s kojim se nastoji približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, je li povećati koncentraciju o ponašanju nevjernika, je li slično. Zatim, svaki ibadet koji je u šerijatu došao na određeni način, na takav način se obavlja taj ibadet, ukoliko se prilikom izvedbe tog ibadeta promijeni nešto od ovoga šestora, to prestaje biti ibadet, postaje novotarija. Ukoliko je ibadet propisan na određeni način da se izvodi, da se na takav način obožava Allah subhanahu wa ta'ala, ukoliko se promijeni nešto od ovoga šestora, prestaje biti ibadet, postaje novotarija. Dakle, da se promijeni razlog obavljanja tog ibadeta. Poput, klanja se dva rekata kada se desi pomračenje sunca i mjeseca. Dođe, kaže, treba klanjati dva rekata kada kiša pada. Zbog padanja kiše treba klanjati. Dakle, nema osnove. Kada se promijeni razlog, kada se promijeni vrsta, poput izdvajanja sadekatul fitra, je li u nečemu drugom u čemu nije izdvajan sadekatul fitr za vrijeme Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, promijeni se vrsta. Zatim broj i količina, promijeni se broj i količina. Poput onoga koji hoće da klanja akšam od 4 rekata, nije više 3, već je 4. Dakle, više nije to ibade, to je novotarija. Poput načina da se čovjek abdesti od nogu, da kreni od kraja. Dakle, nije više ibadet, već je novotarija. Poput vremena, onoga dakle koji zakolje kurban prije klanjanja bajram namaza, to je samo jedan sadak. Nije dakle taj ibadet, nije kurban, već je dakle nešto drugo. I također mjesto, da se promijeni mjesto, da se čini na primjer itikaf negdje drugo, u svojoj kući, na livadi ili negdje drugo, a ne dakle u mešćidu. Itikaf je propisan. Kurban je propisan, izdvajanje sadekatul fitra je propisano, sve ovo propisano na osnovi, ali se promijeni nešto. Od spomenutog prestaje biti ibadet, postaje biti novotarija. Također, svaki ibadet koji je općenit, nije ga Allah ograničio. Nije ga ograničio Allahov poslanik alejhi selam na određeno vrijeme, na određeno mjesto. Onaj koji ga ograniči na određeno vrijeme, na određeno mjesto, to prestaje biti ibadet, postaje biti novotarija. Prestaje biti ibadet, postaje novotarija. Allah nije ograničio da se uoči petka posebno klanja, da se petak posti,
da se taj dan obilježi postom, da se taj dan, taj ta noć obilježi jeli namazom. Allah nije ograničio dođe jeli neko od jeli i ograniči tu noć posebno na jeli noćni namaz da se dugo klanja u toj noći, to dakle prestaje biti ibadet, postaje novotarija. Pretjerivanje u ibadetu na način da taj ibadet se čini više i strožije od propisanog, smatra se novotarijom. Malo prije imate primjer u hadisu Anesa ibn Malika. Trojica kada su došli, jedan je rekao ja neću nikako spavati, drugi je rekao ja neću nikako jesti, treći je rekao ja se neću nikako ženiti, posvjetiti se ibadetu. Pa mnogi znaju reći ono što je strožije, to je bolje. Ono za što ima dokaz u kitabu i sunnetu, to je najbolje. Nema ono što je strožije, to je bolje. Ono za što postoji dokaz, to je bolje. Jeli, najbolje. Zatim sva ubjeđenja, mišljenja i znanja koja se sukobe sa tekstovima Kur'ana i sunneta i iđma'a konsenzusa jednoglasnog mišljenja islamskih učenjaka su novotarija. Dakle, sva ubjeđenja, sva mišljenja koja se sukobe Kur'anu, sunnetu i iđma'u naših prethodnika jednoglasnom mišljenju Selefu Saliha su novotarija. Poput uzimanja razuma za sudiju. Poput uzimanja razuma za sudiju, davanja prednosti razumu nad Kur'anom i sunnetom. Poput novotarije Havariđa, koji su znali samo za Kur'an. Za hadise nisu znali, odbacivali su jeli hadise, nisu radili po hadisima, već samo po Kur'anu. Poput Kaderija, koji su poricali Allahovo znanje. Kaderije jesu oni koji su govorili da Allah ne poznaje kader. Kad se desi, Allah sazna za to. Na'udhu billahi ta'ala. Allah ne zna ništa. Kad se desi, onda zna Allah. Poput Džebrija, koji su govorili da je čovjek prisiljen, što god radi, tako je određeno, ne može dakle ništa drugo da radi. Poput Džehmija, koji su poricali Allahov govor, poricali Allahovu ljubav, poricali Allahovo izdizanje, jeli iznad Arša, da je Allah subhanahu wa ta'ala razgovarao sa Musaom, da je uzeo Ibrahima za Halila i slično. Dakle, sve je to suprotno kitabu i sunnetu i onome čemu su bile prve generacije, sva ta mišljenja i ubjeđenja su novotarska. Sve što nije spomenuto u Kur'anu i sunnetu, što se ne prenosi od ashaba i tabina, od ubjeđenja, dakle, to je novotarija. I brojni govori o tome su. I zadnje pravilo koje ću spomenuti, rasprave i diskusije u vjeri su novotarija. Rasprave i diskusije u vjeri su novotarija. Pa su naši prethodnici govorili, kada sjednu dvojica da raspravljaju o vjeri, neka znaju da su njih dvojica u novotariji sve dok se ne raziđu. Također su govorili, sunnet je prihvatanje predanja od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i ostavljanje suprostavljanja sunneta sa pitanjima kako i zašto. A rasprave i diskusije u vjeri su novina koja rađa sumnju u srcima i spriječava spoznaju istine i ispravnog. Pa dakle, kao primjer tih rasprava i diskusija u vjeri imamo pitanja o manje jasnim, nepoznatim ili manje jasnim ajetima iz Kur'ana Kerima ili pitanjima, kao što je došao jedan od tih zabludjelih novotara i upitao imama Malika Ar-Rahmanu ala laši steva, kejfe steva. Allah kaže u suri Taha da se milostivi, sve milostni iznad Arša uzdigao. Kako se uzdigao? Pitao ga Zanač, kako se Allah uzdigao iznad Arša? Pa ima Malik dugo šutio. Pa pocrvenio, pa ga oblio znoj, pa kaže da se uzdigao poznato je. Kur'an govori o tome. 6 ili 7 kur'anski ajta govori o tome. Kako se uzdigao nije poznato. Da se uzdigao jeste. Kako, kakvoća, način, kako nije poznato. Vjerovanje u to da se uzdigao iznad Arša je obaveza, a pitanje o tome je novotarija i ja te ne vidim osim kao novotar. Zatim je naredio da se izbaci iz mesečita. Pa kažu... Nisam čuo, pitao, ja te ne vidim kao... Novotara. Aha. Ja te ne vidim osim kao novotara. Pa je naredio da se izbaci iz mesečita. I rekao Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, ovako je odgovorio jer je to bilo pitanje koje nijedan čovjek ne poznaje. I nemoguće je da se odgovori na to pitanje. I kaže također, odgovor imama Malika, rahimahullahu ta'ala, o Allahovom uzdizanju iznad Arša je odgovor za sve Allahove osobine. Kako izgledaju? Kakva je Allahova ruka, kako je Allahovo lice, kako su Allahovi prst i ako je Allah potvrdio, obaveza je vjerovati u to. Kako je Allah da je bilo potrebno da znamo, pojasnio bi.
kakvoća svega toga nije poznata, nije nam pojašnjena i ne trebamo se upuštati razumom u to. Također od primjera ovih rasprava i diskusija jeste ispitivanje, provjeravanje muslimana s onim što se ne nalazi u kitabu i sunnetu. Ispitivanje, provjeravanje muslimana. Šta ti misliš o tome? Šta ti misliš o tome? A o tome ne govori Kur'an i sunnet. I zasnivanje na odgovor to kad ti odgovori prijateljstvo, neprijateljstvo. Kur'an i sunnet nisu rekli sud svoj o tome. I sad ćeš ti, dakle, nakon što on odgovori, zauzeti nekakav stav. Kur'an i sunnet nisu zauzeli stav o tome. Pa je zbog toga Imam Buharija, nakon što je bio upitan slična pitanja o Allahovim osobinama i svojstvima, i kad je odgovorio kako je odgovorio, dakle, drugi su ga uzeli za neprijatelja, protjerali ga, bičevali ga, jeli, pretukli ga i ostalo, napisao je i naslovio al-imtihanu bida, ispitivanje, provjeravanje novotarija. Ispitivanje, provjeravanje muslimana, šta ti misliš o ovome, šta ti misliš o ovome, je novotarija. Također rekao je Imam Barbehari, rahimahullahu ta'ala, ispitivanje o islamu je novotarija. Dakle, i brojni drugi vidovi, pristrasnost u onome što razdvaja i cijepa ummetu, uspostavljanje ljubavi i mržnje na ovoj osnovi, također razna imena, nadimci, pokreti među muslimanima, jesi li ovaj ili onaj, je li također ono što cijepa muslimane, rasprava oko toga, treba biti ova ili ona, sve dakle to je novotarija. Allah nas je nazvao وَسَمَّاكُمْ الْمُسْلِمِينَ, kako stoji u zadnjem ajetu sura Al-Hajj, on vas je nazvao muslimanima. I nema dakle potrebe nazivati se ovima, ovima ili onima. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas podrži u svakom dobro i da nas sačuva svakog zla, da nas učvrsti na slijedjenju Kur'ana i vjerodostojnog sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, u razumijevanju istih onako kako su ih razumijevale prve generacije. Allahu dželle ve ala pripada sva hvala, salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam.